Dodik za Guardian, nisam izabran da budem kukavica. Tegeltija Kalabuhov, Rusija je jedan od najvažnijih spoljnotrgovinskih partnera. Grad Trebinje finansira obuku za 15 hotelskih recepcionera. Za jedan sat rođena tri dječaka u Trebinskom porodilištu. Trebinje je održan godišnji koncert Gradskog kulturno-umjetničkog društva Alat Svislajon. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da on ne želi neuspjeh Bosni i Hercegovini i da je pogrešno predstavljen kao neko ko želi sukobe, dodavši da je delikatna ravnoteža Dejtonskog sporazuma narušena, a da je najgori predstupnik bio nekadašnji visoki predstavnik Pedijaždaun. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik istakao je da on ne želi neuspjeh Bosni i Hercegovini i da je pogrešno predstavljen kao neko ko želi sukobe, dodavši da je delikatna ravnoteža Dejtonskog sporazuma narušena, a da je najgori prestupnik bio nekadašnji visoki predstavnik Pedijaždaun. Ne želim da Bosna i Hercegovina propadne. Ja samo želim da ona postoji na osnovu Ustava. Ukoliko ne može tako da funkcioniše, zašto bi uopšte funkcionisala, upitao je Dodik. Dodik je za britanski Guardian izjavio da i dalje želi da se BiH pridruži Evropskoj uniji, uprkos stalnom odbijanju zemalja kao što su Francuska i Holandija. Od nas se očekuje da se ponašamo kao da mislimo da će biti proširenja, iako znamo da neće. U međuvremenu oni nude neke programe i mi to cijenimo, zahvalni smo. Ali ako hoće da nas približe Uniji, onda treba da prekinu da mi postavljaju uslove, rekao je Dodik. Dodik je naglasio da i dalje vjeruje u Dejtonski sporazum, ali da je taj sporazum uzurpirao stranac koji nije izabran nametanjem oko 140 zakona tokom mandata visokog predstavnika koji nije bio demokratski. Srpski član predsjedništva BiH napomenuo je da su sve probleme u BiH napravila četiri neizabrana stranca. Visoki predstavnici i trojica sudija koje je postavio Evropski sud za ljudska prava, stranci, u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine djeluju kao koordinisano kriminalno preduzeće protiv ustavnog poretka, rekao je Dodik. Govoreći o ratnim dešavanjima u Srebrenici, Dodik je naglasio da neće osporavati presude pojedincima i da niko ne poriče da tamo nije bilo zločina. Ali također istina je da ispričana priča nije u potpunosti istinita. Ubijen je gotovo identičan broj Bošnjaka i Srba. Ne postoji odluka kojoj se navodi da je srpski narod počinio genocid, istakao je Dodik. Kada je riječ o upozorenjima o mogućim sankcijama zbog najave sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o vraćanju otetih nadležnosti Srpskoj, Dodik je rekao da on nije izabran da bude kukavica i da ga neće obeshrabriti negodovanje Londona, Vašingtona, Berlina i Brisela. On je naglasio da će ga sankcije i ukidanje finansiranja iz Evropske unije samo natjerati da prihvati investicione ponude iz Kine. Guardian podsjeća da je Dodik nedavno razgovarao sa zamjenikom državnog sekretara SAD-a Gabrielom Escobarom, kojem je poručio da ga ne zanimaju prijetnje u vezi sa daljim reagovanjem Vašingtona, te da je rekao da ga neće omesti ni financijske sankcije Njemačke. Naravno, nisam ravnodušan, ali nisam izabran da budem kukavica, poručio je Dodik. Najavivši da će se uskoro sastati sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, Dodik je rekao da mu se sviđa kada se sastane sa ruskim predsjednikom, jer tada nema nikakvih zahtjeva. On samo pita kako mogu da pomognem. Kad god sam razgovarao sa njim, nikad nisam bio prevaren. Ne znam na osnovu čega još da zasnujem povjerenje, ako ne na tome. I predsjednik Kine Xi Jinping također kaže, ako postoji šta gdje mogu da pomognem, tu sam, istakao je Dodik. Predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tageltija istakao je tokom današnjeg razgovora u Sarajevu sa ruskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini Igorom Kalabuhovom da je Ruska federacija jedan od najvažnijih spoljno-trgovinskih partnera
i investitora u Bosnu i Hercegovinu. Ruska federacija jedan od najvažnijih spoljno-trgovinskih partnera i investitora u Bosni i Hercegovini istakao je ovo tokom današnjeg razgovora u Sarajevu sa ruskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini Igorom Kalabuhovom, predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija. Tokom razgovora o aktualnoj političkoj i ekonomskoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu, predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija je ukazao na potrebu za podsticanjem veza između poslovnih zajednica koje stvaraju jedinstven instrument neophodan za dalje širenje trgovinske i ekonomske saradnje. U tom kontekstu, on je pozdravio zaključke sa sastanka kopredsjedavajućih Komisije za trgovinsku i ekonomsku saradnju Rusije i Bosne i Hercegovine održanog 29. oktobra ove godine. Zajednički je ocjenjeno da postoji prostor za dodatno unapređenje saradnje u oblasti obrazovanja, kulture i nauke, te iskazano interesovanje za održavanje međunarodnih sastanaka u različitim formatima s ciljem intenziviranja trgovinske i privredne saradnje, saopšteno je iz Savjeta ministara. Govoreći o aktualnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu, Tegeltija je naglasio značaj intenziviranja političkog dijaloga te dosljedno poštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Dosadašnji rektor Univerziteta u Banja Luci Radoslav Gajanin ponovo je danas izabran na ovu funkciju. Gajanin, koji je i redovni profesor na Medicinskom fakultetu, jednoglasno je izabran na posebnoj sjednici Senata ovog univerziteta, koji ima 27 članova. On je izrazio zadovoljstvo što mu je produženjem mandata Senat ukazao povjerenje da nastavi da vodi ovu visokoškolsku ustanovu. On kaže da se ciljevi u narednom periodu biti unapređenje međunarodne saradnje Univerziteta u Banja Luci te učešće u mnogo većem broju projekata koji se finansiraju iz fondova Evropske unije, kao i postizanje veće međunarodne razmjene studenata, nastavnika i osoblja. U Trebinju se danas održava obuka za hotelske recepcionere u kojoj učestvuje 15 zainteresovanih nezaposlenih u dobi do 40 godina, a koji su prošli na pozivu grada Trebinja za pomenutu obuku. Ovo je prvi dio obuke, a do nove godine bit će provedene još dvije. Više u priči koja slijedi. Iz godine u godinu rapidno raste broj hotela u Trebinju, a time se povećava i potreba za angažovanjem radnika u ovoj oblasti. Grad Trebinje u saradnji sa njemačkom organizacijom HELP ovih dana realizuje projekat obuke hotelskih recepcionera. U programu edukacije učestvuje 15 polaznika. Današnju obuku provodi kompanija Akademija 387 iz Sarajeva i njihovi predavači koji će 15 polaznika upoznati kroz današnja dva bloka o osnovama poslovanja na hotelskoj recepciji i osnovama komunikacije. Dakle, u narednom periodu do nove godine bit će održana još dva dvodnevna bloka, nakon kojih će 15 polaznika steći certifikate o položenoj obuci i steći, dakle, konačne kompetencije za rad na hotelskoj recepciji. Grad Trebinje i organizacija HELP su vidjeli mogućnost za edukaciju ovih kadrova koji se nalaze na birovu za zapošljavanje kao grupu ljudi koji su neophodni za rad u hotelskoj industriji. Dakle, obzirom da se turizam ubrzano razvija u našem gradu, svakako će biti prostora za zapošljavanje ovih lica iz ove kategorije. Osnovni filter je bio da su oni prijavljeni na Zavod za zapošljavanje i da su u dobi od 18 do 40 godina. Za hotelskog recepcionera najvažnije su tri stvari: iskrenost, otvorenost i komunikacija. Iako su trebinski hoteli manjeg kapaciteta, posao recepcionera i u ovom gradu sve je traženiji. Definitivno jeste industrija u kojoj se razvijamo. I mogućnosti u hotelu jesu ogromne, jeste recepcija je ta neki ulazna stanica jednog hotela i onda tako i prije 20 godina sam počela i ja. I samim tim se razvila u tom i stvorila karijeru.
Hoteli koji jesu, jesu manje kapaciteta, po mom saznanju, do 50 soba, tako da radimo na način da predstavljamo da su to neki više familijarni hoteli, nekako više interaktivni sa gostima, da taj školski dio načina rada jednog hotela, jel, bez obzira je li to hotel od 500 soba ili 50, srž je ista, samo da prilagodimo objekt u kojem jeste i da tu neku strukturu prilagodimo hotelima kojima oni rade, kojim potencijalno će raditi. Današnja obuka za hotelske recepcionere je treći dio programa njemačke organizacije HELP i grada Trebinja, vrijedna 10.000 maraka, u kojem je grad učestvovao sa 15% sredstava. Obuku je provela kompanija Akademija 387 iz Sarajeva. Virus korona potvrđen je kod 40 osoba, a izvršeno je testiranje 202 laboratorijska uzorka. Prema mjestu prebivališta najviše novozaraženih je iz Banja Luke i to 18 osoba. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 10 smrtnih slučajeva. Radi se o 4 muškarca i 6 žena srednje i starije životne dobi, od kojih su 3 osobe iz Banja Luke i po jedna osoba iz Bijeljine, Gradiške, Kostajnice, Pala, Petrova, Prijedora i Srpca. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Policijskoj stanici Trebinje juče je prijavljeno da je jedan maloljetnik fizički napao drugo maloljetno lice iz Trebinja, udarivši ga u predjelu sljepočnice, čime mu je nanijelo povrede. O svemu obaviješten dežurni tužilac Okružnog javnog tužilaštva u Trebinju, koji je naložio policiji da preduzmu potrebne mjere i radnje u cilju dokumentovanja krivičnog djela tjelesna povreda, saopšteno je ovo jutros iz Policijske uprave Trebinje. Također, policijskoj stanici Trebinje juče je prijavljeno i da je lice inicijala AV uputilo ozbiljne prijetnje licima inicijala GR i DP, što je kod istih izazvalo osjećaj straha i ugroženosti po život i tijelo. Osoba inicijala AV lišena je slobode, a kod istog je utvrđeno prisustvo alkohola u organizmu od 2,22 promila. U okviru programa podrške preduzetništvu, koji provode investicijska fondacija Impact i opština Gacko, u utorak 30. novembra u sali Skupštine opštine Gacko sa početkom u 11 časova održat će se prezentacije i izbor najboljih poslovnih ideja učesnika u Impact inkubatoru. 5 polaznika Impact inkubatora poslovnih ideja prezentovat će svoje poslovne planove, a najbolji će dobiti mogućnost dobijanja bespovratnog granta i mentorske podrške za realizaciju. Podsjećamo, u okviru zajedničke saradnje između investicijske fondacije Impact i opštine Gacko, u 2021. godini realizuje se program Impact inkubator poslovnih ideja, koji, između ostalog, obuhvata program preduzetničke obuke te financijsku, stručnu i mentorsku podršku za 5 novih poslovnih poduhvata na području opštine Gacko. Program se realizuje uz podršku Švajcarske agencije za razvoj i saradnju. Šahovski klub Mladost iz Gacka juče je bio domaćin turnira Stare Hercegovine. Takmičilo se 27 mladih šahista iz Gacka, Trebinja, Nevesinja i Ljubinja. I ovaj put kod djevojčica je bila najbolja Ivona Toholj iz Ljubinja, dok je najviše šahovskog umijeća u uzrastu djece do 8 godina pokazao Andrija Savić iz Nevesinja. U uzrastu do 10 godina najbolji je bio Đorđe Janković iz Trebinja, a kod starijih pionira njegov sugrađanin Dragan Bulajić. Fudbaleri Sutjeske savladali su u Foči drugoligaša Vlasenicu sa 3-1 u prijateljskom susretu posvećenom Milivoju Saviću, mladom golmanu koji je nosio dres ova dva kluba, a koji je tragično nastradao u Foči 2007. godine. Delegacije dva kluba zajedno sa Savinim roditeljima i prijateljima prije utakmice prislužile su svijeće i položile cvijeće na mjestu nesreće. Na zajedničkom ručku nakon utakmice i druženju igrača i članova dva kluba, predsjednik fudbalskog kluba Vlasenica Đuro Vukišić najavio je da će memorijal obnoviti naredne godine ukoliko to prilike budu dozvoljavale.
Savić je bio jedan od najzaslužnijih za taj istorijski uspjeh kluba iz Voče. Preminuo je 19. septembra 2007. godine u bolnici u Podgorici od posljedica saobraćajne nesreće, koja se dogodila 4 dana ranije u Foči. Dok se još sumiraju utisci sa ovogodišnjeg Nektar OK Festa, organizatori festivala, kako su danas saopštili, uveliko rade na pripremama za narednu godinu, a termin za 8. OK avanturu su već odredili. To su 15., 16. i 17. jul 2022. godine. Ovi najvjerniji posjetioci festivala već sada mogu da u svoj kalendar upišu termin još jedne festivalske avanture, koja ih očekuje u posebnom ambijentu Nacionalnog parka Sutjeska, jedinstvene prirodne oaze na ovom prostoru, koja sve koji je posjete ostavlja bez daha. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin prilikom posjete osnovnoj školi Sveti Sava u istočnom Sarajevu poklonio se spomeniku podignutom u čast ubijene djece tokom odrambeno-otadžbinskog rata u Sarajevu i srpskom Sarajevu i odao počast nevinim stradalnicima čija je mladost prekinuta dejstvima takozvane armije Bosne i Hercegovine. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin prilikom posjete osnovnoj školi Sveti Sava u istočnom Sarajevu poklonio se spomeniku podignutom u čast ubijene djece tokom odbrambeno-otadžbinskog rata u Sarajevu i srpskom Sarajevu i odao počast nevinim stradalnicima čija je mladost prekinuta dejstvima takozvane armije BiH. Vulin je poručio da treba činiti sve da se takve tragedije nikada ne ponove i istakao da žrtve ne smiju biti zaboravljene. Ne smije se desiti da se zaboravi ko je tu djecu pobio i da se ne zaboravi čija su to djeca, poručio je Vulin. Vulin je rekao da je ovakvih spomenika sigurno moglo biti i na drugim mjestima. Nije na meni da govorim gdje će se postavljati spomenici, ima ko da o tome odlučuje, ali kada vidite nešto ovako, morate da budete ganuti i iskreno ljudski povrijeđeni. Strašno je to što je to tako. Strašna je ta brojka od preko 100 ubijene djece, rekao je Vulin. Spomen obilježje nevino stradaloj djeci sa područja srpskog Sarajeva od 1992. do 1995. godine, 13. septembra 2018. godine, otkrili su tadašnji predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i Danijela Mrda. Na spomeniku su uklesani stihovi pjesme Gorana Vračara "Sumrak" koji su posvećeni stradaloj djeci. Spomenik je izgrađen na inicijativu školskog odbora i organizacije porodica zaboravljenih i poginulih boraca i nestalih civila istočnog Sarajeva s ciljem njegovanja sjećanja na ubijenu djecu u srpskom Sarajevu. Od 475 ubijene djece u odbrambeno-otadžbinskom ratu na prostoru Republike Srpske najviše je stradalo u srpskom Sarajevu. Radio Trebinje danas je proslavio 46 godina postojanja i uspješnog rada. Redakciju Radio Trebinja danas su posjetili gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić i predsjednik Skupštine grada Dragoslav Banjak, koji su čestitali jubilej direktoru Centra za informisanje i obrazovanje Manojlu Ćuku i svim zaposlenima. Najradosnija vijest danas dolazi iz porodilišta javne zdravstvene ustanove bolnice Trebinje, gdje su za jedan sat rođena čak 3 dječaka. Iz porodilišta su uputili iskrene čestitke ponosnim roditeljima, a novorođenim dječacima poželjeli mnogo zdravlja i veselja u životu. Ovaj događaj obradovao je sve zaposlene na odjeljenju za ginekologiju i akušerstvo, koji su danas imali pune ruke posla. Gradsko kulturno-umjetničko društvo Alat Svislajon iz Trebinja u subotu večer priredilo je godišnji koncert u Trebinjskom kulturnom centru, koji je bio humanitarnog karaktera, a publici su se predstavili prvi izvođački, seniorski i ansambl veterana. U prepunoj sali kulturnog centra u subotu su u okviru godišnjeg koncerta Gradskog kulturno-umjetničkog društva Alat Svislajon umijeće u narodnoj igri i pjesmi trebinjskoj publici pokazali prvi izvođački, seniorski i ansambl veterana.
izvodili su igre iz Hercegovine, Pčinje, Krajišta, Gnjilana, Šumadije, Makedonije. Splet pjesama izvela je i vokalna grupa Nagorkinje, a kao posebna gošća nastupila je crnogorska pjevačica etno i duhovne muzike Danica Crnogorčević. Vjerovatno ste svjesni vaše popularnosti ne samo u Crnoj Gori, već i u regionu. Kakav je osjećaj, ono što kažu, širite pravoslavlje posljednjih mjeseci i godina? Pa mogu reći da sam svjesna samo van kuće, u kući sam uglavnom fokusirana na djecu, ali eto, neću biti, što se kaže, lažno ni skromna. Jeste, ja mislim da mi je najveći zapravo cilj bio da osvojim srca djece, što se to jako vidi, i toliko djece širom naše zemlje i planete pjevaju pjesme koje su naravno naše pjesme, naših pradjedova, i neke, i naravno nove komponovane pjesme koje ste imali prilike da čujete u mom dosadašnjem radu. Meni je zapravo cilj da ova muzika pronađe put do omladine, što i jeste pronašla. To mi je jako drago, ima sve više etno grupa, sve više etno pojaca. Ovaj godišnji koncert humanitarnog je karaktera, a humanost je u stvari tradicija ovog društva, kao i sabornost i zajedništvo koji igrača decenijama drže na okupu. Mnogo godina, mnogo truda, mnogo rada, ali mislim da se svaki rad i trud isplati. Hiljade članova, od najmlađih do najstarijih, sigurno i dvije najteže godine. Za protekle dvije, zbog, znate, već situacije, nije bilo ni proba, ni koncerata, ni odlazaka na neka gostovanja. Mislim da je ovo neki ventil gdje mi obilježavamo i našu krsnu slavu Svetog Arhangela Mihajla i godišnji koncert. Imamo preko 350 članova i sinoć i večeras će skoro svi da nastupe oni. Znači, zastupili smo sve igre od juga Srbije, bivše Jugoslavije, Krajine, Hercegovine, Pomoravlje, znači sve je zastupio. Crnogorci su veliki prijatelji Trebinja, što su svojom posjetom dokazali i ovog puta. Mi kao ljudi Srbi, kao ljudi pravoslavci, hrišćani, prije svega imamo u vidu dobročinstvo, da budemo jedni drugima na pomoći, da budemo jedni drugima onda kad treba, tako i ova prilika. Ja mislim da svako ko ima i gram savjesti osjeća obavezu da se uključi u bilo koju humanitarnu akciju, pa tako i ovu, i da se da doprinos da budemo zajedno i da budemo jedno. Evo već 20-30 godina kako sarađujemo sa Latom, ta dva društva se pozivaju skoro na svake koncerte, bilo kao delegacije, bilo kao igrači, kao članovi ansambla, tako da je nama uvijek zadovoljstvo da dođemo u Trebinju i da podržimo naše kolege iz Alata da svim tim koncertima, svim njihovim akcijama. Ispred fondacije Sveti Vukašin, otac Aleksandar Šmanja je prisutne pozdravio od episkopa Dimitrija, koji nije bio u mogućnosti da prisustvuje koncertu. Nakon obraćanja prikazan je i kratki film o radu fondacije. Sav prihod od prodatih ulaznica namijenjen je fondaciji Sveti Vukašin. Danas je u prostorijama nezavisnih novina u Banja Luci održana druga sjednica stručnog žirija 67. izbora za 10 najboljih sportista Republike Srpske. Dogovoreno je, između ostalog, da se dosadašnji spisak sa 20 smanji na 10 kandidata za titulu najboljeg u protekloj godini. Završna manifestacija bit će održana 14. decembra u Kulturnom centru Banski dvor u Banja Luci, a na čelu stručnog žirija ovogodišnjeg izbora je proslavljeni košarkaški stručnjak Svetislav Pešić. U okviru 12. kola premijer Lige Bosne i Hercegovine rukometaši Leotara pobijedili su juče ekipu Gračanice rezultatom 24-21, 15-12. Rukometaši imaju 9 pobjeda, neriješeno utakmicu i 2 poraza, što im je obezbijedilo drugo mjesto na tabeli sa 17 bodova. U narednom kolu za 6 dana Trebinci gostuju u Živinicama kod ekipe Konjuha. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana nastavak zahlađenja, poslije podne na jugu Hercegovine uz kišu ili susnježicu, a od centralnih predjela ka istoku i jugoistoku uz snijeg. Do večeri formiranje snježnog pokrivača i u nižim predjelima. Na jugoistoku na planinama uz pojačan vjetar može biti snježnih nanosa. Najviša temperatura vazduha od 2 do 7, na jugu do 10, a u višim predjelima oko nule, uveče uz dalje zahlađenje.
Sutra ujutro pretežno vedro uz slab do umjeren mraz, mjestimično oko Rijeka i po kotlinama uz maglu. Na istoku u višim predjelima oblačno uz slab snijeg. Tokom dana malo do umjereno oblačno uz povremene sunčane periode, uveče mjestimično oblačnije, uglavnom u sjevernim predjelima. Vjetar u prvom dijelu dana u Hercegovini umjeren do jak sjeverni. Kasnije, poslije podne, vjetar u skretanju na umjeren do pojačan zapadni, jugozapadni u sjevernim predjelima. Minimalna temperatura sutra od minus 6 do minus 1, na jugu do 3, u višim predjelima od minus 8. Maksimalna temperatura vazduha od 0 do 6, na jugu do 8, na planinama od minus 4. Bilo je to sve za danas u vijestima. Ostanite uz program Herceg televizije.